Današnja politika prenosi još jednu aktuelnu stvar, a reč je o nenaplaćenim potraživanjama radnika bivših društvenih preduzeća. Predsjednik Republike, gospodin Vučić, najavljuje dolazak u Niš i da se ovo pitanje rešava na neki način. Kako to komentarišete? Da li se ipak parcijalno da rešavaju stvari? Vi znate da smo mi pre nekoliko godina držali sastanak sa svim radnicima koji su prijavili svoja potraživanja po osnovu zaostalih zarada bivših društvenih preduzeća. Baš u toj godini kad smo formirali tu radnu grupu, održavana je sednica Vlade Republike Srbije u Nišu, na čijem čelu je bio sadašnji predsednik Republike, gospodin Aleksandar Vučić. Mi smo tražili prijem kod Aleksandra Vučića, tadašnjeg premijera, međutim, rečeno nam je da se radi o veoma složenim pitanjima i da ćemo biti primljeni u Beograd. Nikada nismo primljeni, on je postao predsednik Republike, kao što ste i rekli, on danas boravi u Nišu. Drugi je povod je otvaranje fabrike Leoni, ali će razgovarati i sa radnicima Niša kako da se pomogne radnicima, odnosno da se isplate za ostale zarade. Ja mislim da ovaj problem mora da se rešava na nivou Srbije, jer parcijalno to neće dati nikakva rešenja. Bilo je pokušaja i Nišlije su iskoristile nekoliko hiljade dinara, da tako uslovno kažem, ali samo oni koji žive u gradu Nišu, a zamislite vi dva radnika koji rade za istom mašinom, jedan je iz Vrežine, a drugi je iz grada Niša. Onaj iz grada Niša dobio novčanu pomoć, a ovaj iz Vrežine nije. Navodno, to se finansira iz budžeta grada Niša. Ja lično mislim da je to bilo finansirano iz budžeta Republike Srbije. Kao što ste i rekli, mi očekujemo odgovor i od premijerke Ane Brnabić, jer je prošlo otprilike mjesec dana od kad smo uputili i treći dopis i ja se lično nadam da ćemo dobiti odgovor od premijerke. Bilo kakav odgovor budemo dobili od strane premijerke, mi ćemo ponovo pozvati radnike na sastanak i radnici će sami odlučiti šta nam valja dalje činiti.